Poštovani predsjedniče, poštovani predsjedavajući predsjedniče Bosne i Hercegovine, sada ćemo početi sa ceremonijom potpisivanja sporazuma između Turske i Bosne i Hercegovine. Potpisat će se memorandum o razumijevanju projekta izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd. Memorandum će potpisati u ime Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan, u ime Bosne i Hercegovine gospodin Milorad Dodik. Türkiye Cumhuriyeti ile Bosna Hersek arasında serbest između Republike Turske i Bosne i Hercegovine potpisat će se sporazum o slobodnoj trgovini. Sporazum će potpisati u ime Republike Turske predsjednik Republike Recep Tayyip Erdoğan, u ime Bosne i Hercegovine predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodin Dodik. Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Okončan je proces potpisivanja sporazuma, a sada pozivam predsjednike da nam se obrate. Isto tako pozivam gospodina Šefika Džaferovića da se pridruži predsjednicima za pres konferenciju. Izvolite gospodina Džaferoviću. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi. Poštovani predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodine Dodik i poštovani članu predsjedništva i cijenjeni brate Šefike Džaferović, cijenjeni članovi delegacija, poštovani predstavnici medija, sve vas najiskrenije od srca pozdravljam. Veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku danas ovdje u Ankari da ugostim članove predsjedništva Bosne i Hercegovine koji su stupili na dužnost nakon izbora koji su održani prošlog oktobra. Još jednom želim da im iskažem dobrodošlicu u našu zemlju. Tokom ove prve zvanične posete koje ostvaruju u našu zemlju, nažalost, jedan od članova predsjedništva, poštovani Komšić, nije danas ovdje sa nama zbog zdravstvenih problema i vašim posredstvom želim vam uputim želju za što brži oporavak. Još jednom želim da čestitam našim prijateljima i braći iz Bosne i Hercegovine zbog demokratske zrelosti koju su pokazali na ostvarenim izborima. Međunarodna javnost očekuje od naših prijatelja iz Bosne i Hercegovine da se što prije okupe oko zajedničkog konsensusa i da, i to bez obostrane optužbi, što prije formiraju novu vladu. Nadamo se da će se na ovaj način nadoknaditi izgubljeno vrijeme i da će se svi što prije fokusirati na proces reformi. Ovi napori će ubrzati proces integracije Bosne i Hercegovine u euroatlantske institucije na čelu sa učlanjenjem u NATO alijansu za koju Turska pruža veliku podršku. Cijenjeni predstavnici medija, Bosna i Hercegovina predstavlja pravi mozaik Balkana i zbog toga mir i stabilnost Bosne i Hercegovine
je od velike važnosti za uspostavljanje mira, stabilnosti i bezbjednosti cijele Evrope, a ne samo Balkana. Naši odnosi sa Bosnom i Hercegovinom, sa kojim posjedujemo korijenite i čvrste historijske veze, za nas uvijek predstavljaju prioritet. Sa poštovanim članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine smo na osnovu ovih činjenica ostvarili veoma konstruktivne konsultacije. I razmotrili smo potrebne korake za razvoj i napređenje već postojećih izvanrednih odnosa koje posjedujemo. I još jednom smo potvrdili da će Turska odlučno nastaviti da ulaže svaku vrstu napora za stabilnost Bosne i Hercegovine i bolju budućnost njenih građana. Imali smo priliku da razgovaramo i o mogućnostima jačanja naše trgovinske i ekonomske saradnje sa idejom da će ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine doprinijeti i unutrašnjoj političkoj stabilnosti, jedinstvu i integritetu ove zemlje. Veliko nam je zadovoljstvo da smo utvrdili da se poveća obim naše trgovine i obnovljeni sporazum o slobodnoj trgovini kojeg smo danas potpisali u velikoj mjeri će doprinijeti našim cilju povećanju obima trgovinske razmjene na 1 milijardu dolara u kratkoročnom periodu. Isto tako vjerujem da će projekat izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd, za koji smo malo prije potpisali memorandum o razumijevanju, ostvariti veliki doprinos stabilnosti i razvoju cijele Bosne i Hercegovine. Nastavljamo sa našim radovima da se projekat što prije počne sprovoditi. Jer ovaj put između Sarajeva i Beograda će ostvariti veliki doprinos i razvoj cijeloj regiji. Na dnevnom redu današnjih razgovora smo govorili i o koracima saradnje na polju energetike, obrambene industrije, turizma, poljoprivrede i stočarstva. Isto tako razgovarali smo o tome da se jedan krak plinovoda Turski tok dostavi do Bosne i Hercegovine. Kao što znate, nastavljamo i da postičemo kompanije u našem privatnom sektoru da ulažu i posluju sa Bosnom i Hercegovinom. Isto tako radimo i na jačanju naših veza na polju kulture i ljudskih odnosa i TIKA nastavlja sa svojim naporima u Bosni i Hercegovini. Znamo što je do sada ostvarila i ona će nastaviti u narednom periodu da aktivno radi po tom pitanju. Na sastancima smo imali prilike da razgovaramo o regionalnim i međunarodnim temama. Posebno smo govorili o razvoju regionalne saradnje na Balkanu, koji predstavlja naš zajednički geografski predjel. Isto tako, što se tiče trilateralnih mehanizama između Turske i Bosne i Hercegovine i Turske i Turske i Bosne i Hercegovine i Srbije, još jednom smo istakli naš cilj da u najkraćem periodu ostvarimo sastanke po ovom pitanju. U isto vrijeme, predsjedavanje Bosne i Hercegovine nad procesom saradnje u istočnoj Evropi je zadovoljavajuće. Još jednom smo razgovarali o doprinosima u ovom procesu. Cijenjeni gosti, još jednom želim da istaknem da Bosna i Hercegovina zauzima posebno mjesto u našim srcima i zbog toga ulažemo napore da doprinesemo rješavanju svih problema sa kojima se susreće Bosna i Hercegovina, kao da se radi o našim ličnim problemima. I sa svim našim institucijama i organizacijama nastavit ćemo na svim bilateralnim i multilateralnim platformama da pružamo svaku vrstu podrške i pomoći Bosni i Hercegovine. I Vijeće visoke saradnje je jedan od tih sastanaka koje ćemo ove godine ostvariti u Bosni i Hercegovini. Naše ministarstvo vanjskih poslova će započeti pripreme po tom pitanju i isto tako očekujemo se što prije u Bosni i Hercegovini osnuje vlada. I jedna druga tačka koja je veoma važna je mi ćemo nastaviti da uvozimo meso i mesne proizvode iz Bosne i Hercegovine. Večeras ćemo sa našim ministrom za poljoprivredu i stočarstvo isto razgovarati. Tako da ćemo učiniti sve potrebne korake da se nastavi ta implementacija uvoza mesa iz Bosne i Hercegovine.
Na kraju još jednom želim da istaknem zadovoljstvo i čast što imam prilike da ovdje ugostim poštovanog predsjedavajućeg i članove predsjedništva Bosne i Hercegovine i nadam se da će ovi naši razgovori se pretvoriti u dobre rezultate. Svim građanima Bosne i Hercegovine od srca upućujem najiskrenije pozdrave i selame. Hvala vam svima još jednom. Hvala. Ovo je za nas, za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, bila zaista jedinstvena prilika da na ovom nivou sa predsjednikom Erdoganom razgovaramo o međusobnim pitanjima naše saradnje. I izrazili smo zahvalnost za činjenicu da smo imali priliku na poziv predsjednika da budemo ovdje i da svjedočimo o visokom razumijevanju za pitanja trgovinske i svake druge saradnje između Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Zahvalnost za poziv, zahvalnost za ovako opsežne, korektne i iscrpne razgovore o našoj međusobnoj saradnji. Bosna i Hercegovina i Turska na bilateralnom planu nemaju nekih otvorenih pitanja i imaju najveći broj postignutih bilateralnih sporazuma, što znači i sposobnost da i neke druge koje očekujemo, kao što je oblasti energetike i ona i oblasti obrazovanja, što je moguće prije te protokole završimo i da uspostavimo saradnju u formalnom smislu. Ovdje smo došli sa velikim očekivanjima, naravno, vezano za sporazum o slobodnoj trgovini i moram da se zahvalim predsjedniku Erdoganu na posticaju da upravo taj sporazum bude finalizovan danas, potpisan i zadovoljstvo mi je veliko da sam zajedno sa predsjednikom Erdoganom upravo potpisao odredbe tog sporazuma koji omogućava povećani obim saradnje između dvije zemlje, omogućava svakako značajni posticaj za razvoj same Bosne i Hercegovine i veoma mi je drago što sam u nekoliko navrata od predsjednika Erdogana čuo zalaganje da to zaista bude međudržavni projekat koji treba da omogući potpunu realizaciju, a naravno i potpunu transparentnost. Dakle, naši odnosi u tom pogledu su ojačani činjenicom da smo danas potpisali prvi formalni dogovor o izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd-Sarajevo, koji je ozbiljna razvojna šansa same i Bosne i Hercegovine, čitavog regiona, a i svakako i za Tursku predstavlja još jedan od alternativa za komunikaciju na relaciji istog-zapad. Za Bosnu i Hercegovinu to će doprinijeti poboljšanju naše šanse. Mali putevi koje Bosna i Hercegovina ima uvijek su služili da ljudi odu, a mi razumijemo da velikim putevima, kakvi su autoputevi, ljudi se dolaze i vraćaju. Tako da će to biti zaista veliki doprinos i spreman sam ovog trenutka da u svoje lično ime i ime predsjedništva Bosne i Hercegovine vama predsjedniče zahvalim za posticaju da se ovaj projekat održi, da ne nestane i da danas potpišemo ovaj memorandum koji će svakako doprinijeti razvoju čitave Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i naravno Federacije Bosne i Hercegovine i njene komunikacijske povezanosti sa regionom, ali svakako i širim regijama kao što je Zapadna Evropa i naravno Istok Evrope. Dakle, naša bilateralna saradnja, ja želim da iskažem svoje potpuno zadovoljstvo tom činjenicom i razumijevanje koje predsjednik Erdogan je imao za sva pitanja, pa i ona u kojima imamo različite stavove. Zalaganje za što je prije formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine svakako korespondira i sa potrebom same Bosne i Hercegovine da to učini. I ovdje smo čuli jasnu poruku da je to neophodno učiniti, kao što i isto tako veoma jasna poruka da Turska podržava euroatlantski put Bosne i Hercegovine, što je opet razumljivo, jer je sama je članica NATO saveza. Ali i ovdje isto tako želim da izrazim zadovoljstvo činjenicom da je predsjednik bio spreman da čuje i naše razlike po tom pitanju u pogledu pristupa koji imamo u samoj Bosni i Hercegovini i zašto je baš tako i zbog kojih detalja je upravo to se dešava na taj način. U svakom slučaju, dakle, razumjeli smo da je neophodno što je prije moguće, naravno, formirati vlast kako bi nastavili našu uspješnu bilateralnu saradnju,
a isto tako kako bi omogućili da nastavimo sva pitanja važna za Bosnu i Hercegovinu, pa to je naravno saradnja s NATO. Želim da kažem da u Bosni i Hercegovini postoji već institucionalni i formalizovani oblik saradnje kroz Partnerstvo za mir i kroz IPAP, koji smo spremni da obnovimo do kraja godine u novom kapacitetu i da nastavimo saradnju s NATO-om, a dileme oko toga puta i samog članstva u NATO-u su već javnosti poznate, što se i razlike koje imamo u samoj Bosni i Hercegovini. Hoću da kažem da je veoma važno što smo danas ovdje postavili pitanje uključivanja Bosne i Hercegovine na projekat Turski tok, gasovod koji povezuje izvore gasa preko Turske, naravno dalje preko Balkana sa zapadom Evropom. I veoma mi je drago što je predsjednik Erdogan dao upute na koji način možemo se kretati na tom pitanju, opet u saradnji sa Rusijom i sa drugim zemljama na Balkanu, i njegovu spremnost da podrži uključivanje Bosne i Hercegovine u taj energetski tok. Ja isto tako želim da izrazim svoju spremnost da podržim upravo na taj način uključivanje Bosne i Hercegovine i njenih dijelova u projekat Turski tok, i da gas koji predstavlja danas najvažniji energetski razvojni faktor dođe u Bosnu i Hercegovinu u količinama koje su potrebne, i da se obezbedi naravno i zaštita, ekološka zaštita. Poznato je da Sarajevo izloženo u vrijeme zimskih mjeseci ogromnim problemima vezano za zagađenje, zato što koristi fosilna goriva, i da je to neophodno riješiti, a najbolji mogući način je opet dobiti dovoljne količine gasa i to eliminisati kao problem samog Sarajeva i ljudi koji tamo žive. I vjerujem da ćemo zajedno već brzo razgovarati o detaljima po tom projektu. Želim da se zahvalim predsjedniku Erdoganu za njegovom zalaganju za stabilnost i mir u regionu i u samoj Bosni i Hercegovini. To je politika koju mi želimo i to je politika koju mi hoćemo da ostvarimo. Posebno sam zadovoljan činjenicom da je Turska prema cijeloj Bosni i Hercegovini se odnosi na jednak način. I ovo je bila prilika da ja predsjednika Erdogana informišem o tome da Turska banka djeluje ne samo u jednom dijelu, odnosno u Federaciji Bosni i Hercegovine, nego i u Republici Srpskoj, i da je nedavno otkupila obveznice vlasti iz Banja Luke, što govori o jačanju međusobnog povjerenja i potrebu da to povjerenje ojačamo i u samoj budućnosti. Zahvalan sam za posjetu i priliku da potpišem ove sporazume, i vjerujem da će predsjednik Erdogan, evo u ime predsjedništva ja želim da ga pozovem u posjetu u Bosni i Hercegovini, u toku ove godine naravno se naći u Bosni i Hercegovini. Hvala vam.